Predsjednik Uprave za vjerske poslove Republike Turske Dijanet, profesor dr. Ali Erbaš je u okviru svoje posjete Bosni i Hercegovini sastao se sa Rejsulemom Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendijom Kavazovićem. Sagovornici su se tokom sastanka u upravnoj zgradi Rijaseta osvrnuli na vjerske aktivnosti koje se realizuju u ove dvije države. Rejsulema Kavazović je goste informirao i o aktuelnim društvenim pitanjima u Bosni i Hercegovini. Mi smo dva bliska naroda, dva bratska naroda, dva prijateljska naroda i njihova, naravno, posjeta Bosni i Hercegovini, zvaničnika iz Turske, uvijek je dakle, jedan poseban poticaj nama, Bošnjacima, da nastavimo, naravno, u našim naporima da naša država Bosna i Hercegovina, bosansko-hercegovačko društvo, dakle, budu snažna, jaka, zdrava. Ja sam predsjednika Erbaša upoznao i sa društvenim prilikama u Bosni i Hercegovini, dakle kakve one jesu trenutno. Složili smo se da je najvažnije dakle, da Bosna i Hercegovina bude država dakle, svih njenih građana, da živi u miru, da u sigurnosti itd. i da na tome svi zajedno radimo. U okviru sastanka su tematizirane i brojne vjerske aktivnosti koje Dijanet realizuje na području Bosne i Hercegovine. Düşüncesi, fikri ne olursa olsun Türkiye'deki herkes... Bez obzira na različit pogled na život u Turskoj, svaki građanin Republike Turske ima posebne osjećaje u srcu kada se spomene najljepši grad u Bosni i Hercegovini, Sarajevo. Svaki građanin Republike Turske sa posebnim osjećajem i emocijom se odnosi prema Bosni i Hercegovini. Saradnja između naša dva naroda ima svoje trajanje i kontinuitet, a naša kultura i tradicija su isprepletene. Domaćini i gosti su nakon sastanka posjetili šehidsko mezarje na Kovačima, mezar rahmetli predsjednika Alije Izetbegovića, proučili fatihu i podsjetili na žrtvu koju su šehidi i borci Armije Republike Bosne i Hercegovine podnijeli tokom odbrane od agresije. Nakon posjete šehidskom mezarju Kovači, dr. Erbaš je održao hutbu u Gazi Husrebegovoj džamiji u Sarajevu. Planirano je da dr. Erbaš boravi u Bosni i Hercegovini do 8. oktobra.